U Pirotskom okrugu ima oko 26.000 penzionera. Svake godine sve je veći broj onih koji koriste pogodnosti besplatne rehabilitacije u banjama Srbije. Prema rečima direktorke filijale Fonda PIO Olivere Antić, ove godine 200 penzionera iz Pirotskog okruga može koristiti pravo besplatnog boravka u nekoj od banja. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje je i ove godine raspisao oglas, odnosno poziv penzionerima da se jave za besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u 24 banja. Konkretno za Pirotski okrug određeno je 5 banja za 200 penzionera. To su banje Niška banja, onda Soko banja Banjica, Soko banja za nespecifične plućne bolesti, Prolom banja i Gamskarska banja. Penzioneri će tokom boravka u banjama biti medicinski zbrinuti. Prijave se uz odgovarajuću dokumentaciju podnose gradskoj i opštinskim organizacijama penzionera od 6. do 21. maja. Pravo da se jave na oglas imaju penzioneri iz kategorije zaposlenih, kategorije poljoprivrednika i kategorije samostalnih delatnosti. Pravo da se jave na konkurs imaju penzioneri čija visina penzije ne prelazi 26.324 dinara, kao i penzioneri koji to pravo nisu iskoristili u poslednjih 5 godina, znači to pravo na besplatnu rehabilitaciju na teret fonda. Na redosled na rang listi uticaće visina penzije, dužina staža osiguranja i korišćenja penzije, ostvareno pravo na tuđu negu i pomoć i pravo na porodičnu penziju.